generalštaba Vojske Republike Srpske na 5 godina i Vinka Pandurevića, bivšeg zapovjednika Zvorničke brigade, na 13 godina. Međunarodni sud je za zločin u Srebrenici optužio ukupno 21 osobu. Za taj zločin do presude 7 visokih oficira koje smo spomenuli, Haški sud donio presudu samo za jednu osobu, generala Vojske Republike Srpske Radislava Krstića, koji u aprilu 2004. osuđen na 35 godina zatvora. Užasni zločini počinjeni nakon pada Srebrenice dobro su poznati. Masovno ubistvo više od 7.000 muškaraca, prisilno premještanje žena, djeca i staraca iz ovog dijela istočne Bosne. Ovi zločini počinjeni su s takvim stepenom surovosti i zaopačenosti kakav prethodno nije viđen i spadaju među najmračnije trenutke moderne evropske istorije. Stoji u jednoj od presuda Haškog tribunala. U tribunalu u Hagu za ovaj zločin od 1. marta 2010. godine u toku je suđenje Radovanu Karadžiću, bivšem predsjedniku Republike Srpske, i Zdravku Tolimiru, pomoćniku komandanta Glavnog štaba Vojske Republike Srpske za obavještajno-sigurnosne poslove. Ovog trenutka počinje izvođenje Srebreničkog inferna i zapravo vjerski dio obilježavanja 16. godišnjice genocida u Srebrenici. Tražim vas, gdje god krenem vidim vas. Majko, oče, što vas nema. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam. One to su, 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 one to su. Sestro, brate, još vas sanjam svake noći. Nema vas, nema vas, nema vas, tražim vas, tražim vas, tražim vas, gdje god krenem vidim vas. Majko, oče, što vas nema. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja,
Bio je ovo Bio je ovo dio Srebreničkog inferna